Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. U toku su radovi na izgradnji kružne raskrsnice sa svim potrebnim proširenjima kod Novih Banovaca. Vrednost ove investicije Direkcije za izgradnju opštine Stara Pazova iznosi oko 25 miliona dinara bez PDV-a. Kružna raskrsnica se gradi kod objekata kompanije IMAX i Volvo na izlazu iz Novih Banovaca ka Batajnici i Beogradu. Ovaj putni pravac do sada je bio neuslovan i nebezbedan za saobraćaj. Izgradnjom kružne raskrsnice podići će se nivo bezbednosti saobraćaja, što je jedan od preduslova dolaska stranih investitora u ovu industrijsku zonu, kao što je, na primjer, švedska kompanija IKEA, izjavio je prilikom obilaska radova direktor Direkcije za izgradnju Nedeljko Kovačević. Izvršena su sva potrebna proširenja raskrsnice i trenutno se vrši nasipanje kamenog materijala. Postavljeni su novi ivičnjaci koji formiraju konturu kružne raskrsnice, a postavit će se i autobuske niše za autobuska stajališta. Vrši se i iskop kanala za prihvat atmosferskih voda. Predstoji polaganje elektrokablova za javnu rasvetu, koja je također u planu da se postavi. Rok za završetak radova je 75 kalendarskih dana. Premijer Srbije Aleksandar Vučić očekuje da će na dvodnevnoj konferenciji o Zapadnom Balkanu, koja je počela danas u Beču, doći do napretka po pitanju izbeglica i regionalne integracije. U austrijskoj prestonici će biti prisutne vlade svih država Zapadnog Balkana, kao i visoka predstavnica za spoljnu politiku Evropske unije Federica Mogherini, austrijski i zvaničnici Francuske, Italije i naravno Nemačke. Kancelar Angela Merkel igra jednu odlučujuću ulogu, najvažniji je evropski lider i na nju se odnose naše nade, rekao je Vučić. Ministar inostranih poslova Austrije Sebastian Kurz ocenio da su dogovorom Beograda i Prištine u Briselu otklonjene sve prepreke i da više ništa ne stoji na putu otvaranja prvih poglavlja Evropske unije sa Srbijom. On je u intervju u Tanjugu istakao da su ti sporazumi od suštinskog značaja. Oni su bili neophodni za približavanje Evropskoj uniji i donose stabilnost celom regionu Zapadnog Balkana, istakao je Kurz. Posebno je čestitao srpskom premijeru Aleksandru Vučiću, ocenivši da je još jednom dokazao da je veliki državnik koji strateški gleda na budućnost. Talas migranata koji su preko Grčke i Makedonije stigli u Srbiju nastavljen je u Subotici i prethodne noći. Vanrednim polascima iz Beograda stiglo je nešto manje od 1000 migranata. Kako je Tanjugu rečeno na autobuskoj stanici u Subotici, tokom jučerašnjeg dana realizovano je ukupno 18 vanrednih polazaka iz Beograda za Suboticu, kojim je stiglo oko 1000 novih migranata. Većina njih, kao i dan ranije, nastavila je odmah nakon kupovine karata put dalje ka Kanjiži, na kojoj je po podacima sa stanice sinoć realizovano 16 vanrednih polazaka, a ukupno 20 tokom celog jučerašnjeg dana. Oni koji su ostali u Subotici kao i prethodne noći ili su prenoćili u okolini same stanice ili na Ciglani. Sutra, 27. avgusta, u periodu od 8 do 12 časova i 30 minuta zbog elektromontažnih radova na trafostanici Karađorđeva u Belegišu bez električne energije biće ulica Karađorđeva od broja 1 i 2 do brojeva 37 i 44, Kralja Petra I od broja 1 i 2 do 15 i 20 i ulica Branka Radičevića od broja 1 i 2 pa do brojeva 11 i 16. Istog dana u Staroj Pazovi od 8 do 13 časova bez električne energije biće trafostanica Feromont. Grupa građana Slovaci napred počela je sa prikupljanjem potpisa građana neophodnih za registraciju stranke koja će zastupati interese svih Slovaka na teritoriji cele Vojvodine i Srbije. Na ovaj potez smo se odlučili nakon 30% osvojenih glasova na izborima za Nacionalni savjet Slovaka i nakon godinu dana uspešne borbe protiv korupcije uz zalaganje za transparentnost i zakonitost rada institucija i velike podrške građana koja nam svakodnevno pristiže, navodi u saopštenju dostavljenom Radioteleviziji Stara Pazova ispred osnivača Pavel Surovi. Potpise danas skupljaju u Staroj Pazovi. U osnovnu školu Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi i ove godine je upisano najviše đaka prvaka. Od 1. septembra u klupama Novopazovačke škole će sedeti 164 učenika prvog razreda, 8 manje nego godinu dana ranije, rekao je u razgovoru za Radioteleviziju Stara Pazova direktor Strahinja Blagojević i istakao da će prvaci biti raspoređeni u 6 odeljenja. Prozivka nove generacije prvaka bit će upriličena utorak u podne, kazao je Blagojević.
Afirmativne mere doprinale su većem interesovanju đaka romske nacionalnosti za srednje i visoko obrazovanje, rekao je gostujući u radioteleviziji Stara Pazova Aleksandar Balinović, koordinator Kancelarije za inkluziju Roma u Staropazovačkoj opštini. Svake godine ima sve više srednjoškolaca, a u odnosu na školsku 2011-2012. Godinu taj broj se udvostručio. Ove godine srednju školu je upisalo 66 đaka, dok ih je pre 4 godine bilo 33, rekao je Balinović. Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, primio je mlade fudbalere Rome iz Rima sa trenerima i njihovim roditeljima koji učestvuju na fudbalskom turniru Max Sport Cup koji je počeo jutros i na kome učestvuje 160 ekipa iz Srbije i inostranstva. U veoma srdačnom razgovoru predsjednik Radinović je izrazio veliko zadovoljstvo što se ovaj turnir organizuje u Staroj Pazovi i što je okupio ovako veliki broj učesnika, a nastupaju i dečaci iz naše opštine. Gosti iz Rima su zahvalili na prijemu i gostoprimstvu, a u znak sećanja na ovaj susret predsjedniku Radinoviću su poklonili dres Rome i plaketu kluba, a prvi čovjek naše opštine uzvratio poklonima. Treći Max Sport Cup u sportskom centru u Staroj Pazovi počeo je jutros i trajaće do nedelje. Vreme će sutra biti sunčano i toplo, duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 17, najviša dnevna 31 stepen Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.